Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručuje na otvaranju samita energetike u Trebinju da je energija kapital budućnosti, te da Srpska ima niz prednosti u oblasti energetike. Jedna od njih je, kaže on, da očuva niske cijene struje za domaći konzum, čime razvija i privredu, te da istovremeno na regionalnom tržištu učestvuje kao regionalni takmac. Jasno je da će svijet u narednih nekoliko godina povećati potrebu za energijom nekoliko puta. To je ono što nas mora opredijeliti da pravimo naše održive planove i da se razvijamo na način da idemo u korak sa savremenim trendovima. Znate da već sutra bi trebalo da Bosna i Hercegovina dobije status pregovarača sa Europskom unijom. To je dosta važan trenutak. Mi ne znamo još ni danas kako će to izgledati, ali u svakom slučaju to je jedan korak dalje. I važna nam je Europska unija, važno nam je partnerstvo i hvala vama za primjećivanje određenih problema, ali isto tako moram da kažem da mi ovdje u Republici Srpskoj i svi u regionu moramo da se okupimo i da ne budemo samo puki konzumenti različitih projekata sa strane, nego da kažemo šta su naši interesi i kako bi mogli da korespondiramo uz realizaciju naših interesa i sa Europskom unijom i sa svakim drugim. Generalni direktor Elektroprivrede Srpske Luka Petrović kaže da je najvažnija poruka samita energetike unapređenje saradnje energetskih kompanija iz regiona i naglašava da je Elektroprivreda u najvećem investicionom zamahu. Potencijali su veliki i dobrodošli su svi investitori i financijeri da zajedno razvijamo i izgrađujemo stabilnu energetsku budućnost. Ovakvim razvojem na ovim prostorima doprinosimo i akcionom planu energetske zajednice koji je prihvaćen od Europske unije i u tom smislu posebno nam je važna podrška energetske zajednice sa sjedištem u Beču. Da je Srpska veoma posvećena razvoju energetike, što je prepoznato kao njena najveća šansa za budućnost, kaže i resorni ministar. U Republici Srpskoj se trenutno u procesu priprema i realizacije u operativnom smislu nalazi mnogo projekata. U Republici Srpskoj vrijednost tih projekata je negdje sada prešla 4 milijarde i 300 milijuna maraka, 1791 megavat instalisane snage ugovoren kroz zaključene ugovore o koncesijama i kroz već započete operativne aktivnosti. U okviru toga i sama Elektroprivreda učestvuje kao jedan od najvećih nosilaca pojedinačno sa više od 660 megavat instalisane snage po projektima u oblasti hidro, solara i vjetroenergije. To nam je istovremeno prilika da Republika Srpska bude na najbolji mogući način predstavljena kao veliko investiciono područje. Da samit energetike pruža platformu ne samo za dijalog, nego i za akciju kada je riječ o energetskom sektoru, napominje ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara. Naša primarna misija je očuvanje suvereniteta, energetskog suvereniteta Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, potvrđujući ustavno opredjeljenje i nadležnosti entiteta u energetskom sektoru, dok institucije na zajedničkom nivou imaju koordinirajuću ulogu i moraju, siguran se, biti podrška naporima entitetskih vlada da unapređuju energetski sektor. Na samitu energetike u Trebinju učestvuje i uprava preduzeća Elektrobijedina na čelu sa direktorom Markom Mihajlovićem, koji je istakao i nekoliko bitnih poslovnih rezultata Elektrobijedine. Prošlu godinu završili smo sa neto poslovnom dobiti od 804.000 konvertibilnih maraka, a distributivni gubici su svega 7,59% su do sada najniži u našem radu. To je samo jedan od dokaza da stručnost, odgovornost i posvećenost poslu moraju dovesti do dobrih rezultata, što nam daje za obavezu da svake godine budemo za nivo bolji. Upravo učešće na samitu energetike u Trebinju pomaže i da se otvore novi poslovni vidici, a afirmišu značajne ideje i vizije sveukupnog razvoja. Sa oko 800 učesnika iz 11 zemalja i preko 200 kompanija, ovaj vodeći regionalni skup okuplja najeminentnije stručnjake iz oblasti proizvodnje i prenosa energije, održivosti tržišta i energetske tranzicije.